Weisskalt deo Beograd je čerka firma koncerna Weisskalt. Inače, Weisskalt je njemačka kompanija koja je vodeći proizvođač, švedski proizvođač za, za gorionike. I pored gorionika mi se bavimo proizvodnju solarnih kolektora za pripremu sanitarnih vode, kondenzacione izrada kondenzacijalnih kotlova i centralnog sistema za nadzor i upravljanje. Znači, to je za neki objekt kao što je ovo. Znači, moja ideja, pošto sam odavde rodom iz Pirota i to su moja rodina, i tako da pokažemo ovom regionu, znači ne samo Piroćancima, nego i ostalima iz ovog regiona, kao od Vranja, gore do Bora, Zaječara, Negotina, da preko Niša i toko tih gradova, da ljudi vide da, šta je to ugrađeno u Pirotu, a ovaj objekat je s ponosom, znači može Piroćanci da mogu da se ponose, ali ovo je jedan od najsavremenijih uređaja, znači u Evropi ne postoje ili možda postoje ovakvog nivoa objekti, znači ništa nema ono što je u Evropi od same od tehnike da je savremenije od onog što je ugrađeno ovdje. Znači, pored kvalitetnih oprema, to je kotlova i naših gorionika, veoma bitan moment je vođenje same kotlovnice. Kotlovnice se vodi centralnim sistemom za nadzor i upravljanje Weisskalt Neue Berge. I mi smo u okviru programa KFV-a, koji se već 7-8 godina sprovodi u Srbiji, to je onaj program za rehabilitaciju planinskog sistema i grejanje Nemačke razvojne banke i vlade ministarstva Srbije. Znači, mi smo pored kotlovnice i u Kragujevcu, Kraljevu, Užicu i u drugim gradovima u okviru tog programa ugradili pored tih gorionika i ovakav naš centralni sistem. Šta je on, koje je prednosti centralnog sistema? Znači, vi vodite kotlovnicu iz jednog mesta, to je ona prostorija na ulazu sa jednog ekrana gde se arhiviraju svi podaci, temperature, pritiske, zato se prate, ovi inženjeri imaju mogućnosti da prate pikove, neke potrošnje, da mogu da planiraju kasnije, da vide šta se događa u sistemu. Znači, jedna najracionalnija metoda praćenja i rukovodnje kotlova, kod jednog kotlovnice. Šta ovde nedostaje, ali to nema veze sa kotlovnicom, nema veze sa politikom države. Znači, jedino što ovde nedostaje, to je zemni gas.